Poštovani gledalci, dobro veče. Vi pratite Vesti Knjaževac Info, moje ime je Darko Božić. Nacionalna služba za zapošljavanje pozvala je nezaposlene i preduzetnike, početnike u privatnom poslu, zainteresovane za pokretanje privatnog biznisa, da u najbližem poslovnom centru nacionalne službe potraže stručnu pomoć i sve neophodne informacije u vezi sa načinima zasnivanja i vođenja takve delatnosti. U poslovnim centrima nacionalne službe nezaposlena lica, viškovi zaposlenih i početnici u privatnom poslu mogu dobiti stručnu pomoć i sve informacije o pravnom obliku samostalne delatnosti, postupku registracije radnji ili preduzeća, poreskim i drugim finansijskim obavezama. Takođe mogu da se informišu i o kreditnim linijama i drugim izvorima sredstava za pokretanje privatnog posla. Poliklinika Zdravlje i zdrav život nastavlja prolećnu seriju akreditovanih predavanja za sve zdravstvene radnike. Kako je saopšteno, to je 10 stručnih sastanaka i 15 bodova za obnovu licence za ovu godinu. Predavanja počinju 1. juna i odvijaće se svakog dana radnog dana od 15, to jest od 14 časova do 15:30 u poliklinici. Na likovnom i literarnom konkursu Osmehni se zdravo organizaciji zdravstvenog centra Timok Zaječar učenici osnovne škole Dubrava osvojili su nekoliko nagrada. Prvu nagradu za likovni rad u kategoriji mlađih uzrasta osvojila je Jana Todorović iz 4. 2. Drugu za crtež u kategoriji starih uzrasta Dara Đorđević iz 4. i 6. 2. Dok je treća pripala Andrej Sotirović iz 4. 2. Ana Tasić i 4. 2 nagrađene za literarni rad. Mentori su bile Tanjica Vidojković-Koprivic i Danijela Jelenković. Učenici će u petak, 29. maja u 11:00 u Zaječaru prisustvovati dodeli nagrada. Na literarnom konkursu Zavoda za javno zdravlje u Zaječaru učestvovala je sa velikim uspehom i osnovna škola Dimitrije Todorović-Katlar. Učenice šestih razreda specijalnog odeljenja Milica i Ivana Đonić osvojile su prvo mesto za svoj likovni rad. Anđela Milanović bila je druga u istoj kategoriji, dok je Jovana Kodić osvojila drugo mesto u kategoriji literarnih radova. Mentori su bile Snežana Đurić, Želica Petrović i Gordana Janevska. Asocijacija Sport za sve u saradnji sa predškolskom ustanovom Bajka i fudbalskim klubom Knjaževac uz podršku Skupštine opštine Knjaževac i ove godine organizuje moj prvi fudbalski korak. Reč je o jednomesečnoj besplatnoj školi fudbala za predškolce, a pravo upisa imaju devojčici i dečaci rođeni 2008. godine. Prijave se predaju vaspitačicama ili direktoru Bajke do 3. juna. Moj prvi fudbalski korak počinje u subotu 6. juna na gradskom stadionu u 9 časova. U zaostaloj utakmici fudbalske lige Risa za mlađe kategorije omladinci Timočanina i Dinama iz Vranja juče su na gradskom stadionu u Knjaževcu igrali nerešeno 2-2. Knjaževački predstavnici tokom predstojećeg vikenda igraće jedan zaostali susret. Timočaninovi omladinci ugostiće vršnjake radnika iz Surdulice. Meč na gradskom stadionu igra se od 11 časova. U ligama u kojima nastupaju selekcije pionira i mlađih pionira narednog vikenda na programu su utakmice 28. kola. Pioniri Timočinov i mlađi pioniri fudbalskog kluba Knjaževac igraće u gostima sa odgovarajućim selekcijama Trstenika. I za kraj poruka meteorologa. Sutra u Knjaževcu pretežno sunčano vreme. Jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna 23 stepena. Poštovani gledalci, hvala što nas pratite. Ostanite dalje uz naš program. Prijetno večer.